Ovaj tim osmislio je inovaciju iz domena modifikacije vremena, odnosno kako poboljšati iskoristivost mreže stacionarnih generatora koji služe za ubacivanje reagensa u oblačne procese sa ciljem, na primjer, povećanja količine kiše, snijega ili smanjenja štete od grada. Vrlo interesantna upotreba je za, recimo kao pomoćno sredstvo za smanjenje štete od grada. U kombinaciji sa već postojećim kod nas raketnim sistemom, koji ima određene normalno nedostatke što se tiče rada u uslovima blizu aerodroma gdje ne možete koristiti rakete kada su avioni u blizini. Ovaj sistem nema ograničenja. Kao prvo nagrađeni na takmičenju su osvojili 10.000 maraka. Ukupan fond od 38.000 maraka raspoređen je na 6 finalista. Moja inovacija se u suštini sastoji iz robotske platforme koja na sebi ima, zavisno od potrebe industrija koje bi se koristila, izmjenjive module i obično se koristi, barem tako sam ja zamislio, da se koristi u mašinskim industrijama. A od ideje do realizacije nije lako doći. O tome govori i podatak da u našim uslovima tek trećina inovacija nađe svoju primjenu. Neki su kao primjer vakum prese Višta iz Doboja na sve kontinente svoj proizvod, a krenulo se baš i od ovog takmičenja, od ideje do realizacije. Znači, treba stvarati okruženje i inovatorstvo je 0,6 od BDP-a, pa shodno tome treba i očekivati i podršku, pomoć i rezultate. Za razliku od prosjeka Evropske unije, gdje se u inovacije ulaže 2,4% BDP-a, iz asocijacije inovatora kažu da vlasti u BiH nemaju sluha za inovatorstvo. Na financijsku podršku mogu računati jedino ukoliko zadovolje uslove konkursa. Mi sad ne znamo hoćemo li šta dobiti, nećemo li od Ministarstva civilnih poslova. Nadamo se da hoćemo, ali se pribojavamo da nećemo. Zašto? Iz nekih pravnih razloga. Iz godine u godinu zagorčavaju, 6-7 puta mijenjali i uvijek nagore da je manje pristupačno onome kome je namijenjeno. Jasno je, naglašava naš sagovornik, da nema napretka i razvoja bez inoviranja. Nedostaje podrška društva, ali ne i ideja, što dokazuju brojni uspjesi koji naši inovatori postižu širom svijeta.